Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha Subhana, milostivo, samilosno. Mi sve se približavamo ovom stavu koji govori ših ovdje, ovom drugom stavu. Znači, mi smo priznali Allaha Dželešanuhu kao tvorca, prije smo bili mulhidi, sad smo mušrici. Znaš kada je razlika između toga? Znači, nisu vjerovali ni u što sad vjerujemo, ali vjerujemo putem širka. Ili pogledaj ti hafiza, ti što završavaju. Vidiš ti u njima islam. Pa ne znamo nam šta znači alhamdulillah, kamo li šta dalje. Samo onaj koji ga uči, bila ne zna šta znači alhamdulillah. Širka čini koliko god hoćeš, jel to dava islama i poslanika? I to ti napredak? Danas ti u islamskom svijetu imaš 1.200.000 muslimana. Šta znači 1.200.000 muslimana? Muslimani nemaju ništa svoje maltene. Govorimo o vjeri. Znači, toliko šetan je okrenuo i zapličio taj islam, da je islam sad modernizam. Ali ćeš naći onoga danas ko ne poziva u modernizam. Znači, kad dolaziš ono, stavi granicu, ko je pređe, on je, ko počini širk, nek se ti 24 sata na seždi. Ako ti činiš Allah širk, jel ti vredi kod Allah išta na tvoj bade? Znači, mjerilo nisam ja, nije stanje, nisu muslimani, mjerilo je kitabu Allahi wa sunnetu nabihi, niko drugi. Jedan čovjek, da iskren je Allahov vjernik. Međutim, u nas je malazin, znači, vaga se okrenula. Hajmo, neki nas ima, pa makar svi bili mušnici. Nadući. Nek nas ima, pa makar svi bili mušnici. Ili neke hafiza, pa makar on bio pljuvao po Kur'an. Koliko imaš hafiza danas uči Kur'an? A Kur'an ga protiv. Kur'an ga protiv.